The Adriatic coast and coastal area are regions with very high risk of forest fires, especially during the summer due to the very hot and dry climate, lush vegetation, especially pine forests, and a large concentration of tourists who greatly increase the risk of fire. Split Dalmatia County is no exception. One of the worst fire seasons was in 2003, with 130 fires and direct fire damage of almost 16 million euro. Guided by these and similar experiences, Split Dalmatia County started to prepare a project intended primarily to strengthen the system of prevention from fires and other natural disasters. As a result, the project Holistic was started. The project is co-funded from the Adriatic Cross Border Cooperation Program, IPA, Adriatic Cross Border Cooperation 2007-2013. Split Dalmatia County is the initiator and leading partner of the project Holistic, with 19 more partners from 8 countries participating in the project. In Croatia, apart from Split Dalmatian County, all the counties of the NUTS-2 region, Adriatic Croatia, Croatian Firefighting Association and Croatian Forest Research Institute participate in the project as partners or associates. The total value of the project is about 9,363,800 euro, while approximately 997,370 euro are provided for the activities in Split Dalmatian County. Iz tog iznosa, znači, realizirali smo 3 panela, odnosno table na kojima se prikazuje indeks rizika od požara koji je izradio naš Splitski fakultet za elektrotehniku, strojarstvo i brodogradnju. Te panele smo smjestili na Marijanu ovdje u Splitu, jedan na otoku Hvaru i jedan u gradu Omišu, odnosno u Radmanovim Mlinicama. Objectives of the project are to support a sustainable development of natural resources through increased prevention activities related to forest fires, to develop cross-border cooperation in the Adriatic region related to fire protection, and to enhance the use of advanced information and communication technologies in the forest fires prevention. In addition to project activities that are common to all projects financed from the Adriatic Cross-Border Program, such as project management, communication and dissemination of project results to the public through various communication channels, media publications, project website, Facebook profiles and so on, and capitalization of experiences from previously implemented projects, the most important activities in the project Holistic can be divided into 3 basic groups. First, the improvement of fire protection through the development of systems for early fire detection by setting up observation units, cameras, and compatible software solutions that will enable early intervention of fire brigades and thus reduce damage caused by fires. Second, the pilot project, the use of renewable energy sources. In several public facilities, mostly schools, the existing heating systems, mostly powered by fuel oil, will be replaced by new biomass systems, which will improve the energy efficiency of these facilities as well as reduce the negative environmental effects. Third, monitoring the impact of seismic activity on the public facilities, hospitals, police buildings, schools, and so on, in order to obtain the valuable data on their earthquake resistance and to make recommendations and measures
that need to be done to make these buildings more resistant to possible seismic activity. In carrying out the above activities, Split Dalmatia County has acquired a lot of high-tech equipment to improve the system of prevention and intervention during and after fire. Nabavljeno je i predano na korištenje moderno stožerno, odnosno zapovjedno vozilo za županijsku vatrogasnu postrojbu u vrijednosti 1.040.000 kuna i suvremeni tableti, odnosno računala koja mogu mapirati površinu zahvaćenu požarom i gledati slike iz letjelice, odnosno od drona, vrijednost te letjelice je 110.000 kuna. Također, važno je istaknuti, instalirali smo i video sustav za nadzor šumskih požara na 4 motrilačke jedinice diljem županije i to u Kaštelima, Omišu, odnosno Radmanovim Mlinicama, Sinju i otoku Hvaru, vrijednost ove opreme 1.400.000 kuna. Dakle, riječ je o stožernom zapovjednom vozilu koje služi za potporu snagama na terenu u slučajima prirodnih nepogoda, katastrofa poput požara velikih razmjera. Vozilo je opremljeno pored komunikacijskih i signalnih sustava i naprednim informatičkim i računalnim sustavima, te posebno elektroničkom opremom koja pruža dodatnu vrijednost snagama na terenu. Od napredne opreme koju posjeduje recimo meteo stanica koja pruža potpune meteorološke podatke na terenu, uređaj prenosni za mjerenje vlažnosti, zatim pruža stožeru na terenu pristup internetu kao i bežični internet snagama u okolini. Osim toga, veoma interesantan dio opreme je i bespilotna letjelica. Ta bespilotna letjelica je proizvod čak domaće tvrtke iz Splita, tako da u principu omogućuje pregled stanja terena, katastrofe u realnom vremenu, snimanje, obradu, prikupljanje raznih podataka. I bitno je napomenuti da je ovo prvo vozilo takvog tipa u Republici Hrvatskoj nabavljeno iz sredstava Europske unije. Pilot project related to the establishment of preventive forest clearing system with the possibility of commercial use of biomass was implemented in Knez Branimir Primary School in the municipality of Muč, Split Dalmatia County. Iz ovih europskih sredstava u osnovnoj školi Kneza Branimira u Muču izgradili smo novu kotlovnicu i izgradili također centralno grijanje na biomasu, odnosno pelete, što je i ujedno i prva osnovna škola na području Splitsko-dalmatinske županije koja će se grijati na biomasu i na taj način doprinijeli velikoj uštedi u samoj osnovnoj školi. Također ovu osnovnu školu pripremamo za izgradnju energetske ovojnice, što će sigurno, ja se nadam, biti gotovo do sljedeće školske godine. Osnovna škola Kneza Branimira je danas okončala projekt i to prvi u Splitsko-dalmatinskoj županiji projekt Holistik i dobili smo napokon najsuvremeniju opremljenu kotlovnicu na biomasu, znači na pelete i sječke. 1320 metara kvadratnih prostora će povezati staru i novu školu, stara škola koja je sagrađena 1903. i novu školu iz 1974. Dakle, objedinili smo na taj način cijeli taj sustav i napokon sve učionice, hodnike i sve uredske prostorije sada će biti grijane, dakle, na biomasu. Još jedan put moram biti iskren i zahvaliti se ravnateljici ove škole
koja je bila izvanredan partner u pripremi i provođenju ovog projekta, jer bez njezine suradnje i njezinog ogromnog angažmana sigurno ovaj projekt ne bi doveo do ovog rezultata kojeg sada imamo. Ja moram biti iskren da suradnja Splitsko-dalmatinske županije i kolega koji su provodili ovaj projekt i partnera na projektu gdje je ovdje osnovna škola Muć je bila izvanredna i rezultat je taj koji je da imamo ovaj projekt dovršen na ovaj način kvalitetno kao što je sada. These activities have certainly contributed to the improvement of prevention systems and interventions during and after fires and earthquakes in various institutions, members of the civil protection sector. However, it was necessary to reach all the pores of society and strengthen their awareness of the mode of action in case of such hazards. Therefore, during the implementation of holistic project, a series of events, campaigns were organized to raise awareness of target groups, citizens, tourists, farmers, children, as well as specialized seminars for members of the civil protection sector. Splitsko-dalmatinska županija je u okviru projekta Holistik osim navedenih mnogobrojnih aktivnosti također provodila aktivnosti jačanja svijesti kod ciljnih skupina kao što su djeca, zatim mladi, turisti, različiti dakle, pojedinci koji borave u prirodi, također i pripadnici civilne zaštite. Tako da smo organizirali niz seminara, edukacija, radionica u tom smislu kako bismo jačali svijest kako djelovati u slučaju pojave požara, zatim nakon požara i prije svega kako prevenirati same požare. Slične aktivnosti dakle provode i partneri iz 8 zemalja, tako da na nekakav način svi sinkronizirano djelujemo u istom kontekstu i ostvarujući iste ciljeve. Furthermore, Holistic Project has created conditions for the establishment and strengthening of the regional and cross-border cooperation in handling natural disaster emergency situations, fire, earthquake, by defining procedures, protocols of regional and cross-border cooperation for prevention and intervention. This is very important because fires, earthquakes, recognize no administrative boundaries and harmonize operation of cross-border teams is of the utmost importance for timely and appropriate action. Splitsko-dalmatinska županija kao turistička destinacija najveću pozornost daje na sigurnost svojih turista i građana ove županije. Naši zapovjednici vatrogasni i vatrogasci kao i ostale snage civilne zaštite spadaju u sam svjetski vrh zaštite i spašavanja i stoga se mi trudimo da ih što bolje opremimo i pripremimo za nadolazeće sezone i možebitne katastrofe. Finally, the implementation of the project Holistic has advanced the entire system of protection in natural disaster emergency situations to higher level, thus creating conditions where damage to property and human casualties are reduced to a minimum.
Ovim financijskim sredstvima iz europskih fondova bitno smo unaprijedili stanje protupožarne zaštite na području Splitsko-dalmatinske županije, jer svi smo svjesni činjenice koliko je bitna visoka razina zaštite od požara, jer svake godine imamo zaista niz požara koji se događaju na našem području. Naše vatrogasne postrojbe godišnje imaju oko 2500 raznih intervencija i prema tome ulaganje u protupožarnu zaštitu je zaista nešto što je naš prioritet. Ja bih ovdje zahvalio i mojim suradnicima na zaista sjajno odrađenom europskom projektu. Također bih zahvalio i zapovjedništvu vatrogasne postrojbe Splitsko-dalmatinske županije, svim vatrogascima, tim zaista marljivim, predanim, požrtvovnim ljudima, evo, na svemu ono što čine u zaštiti naše pučanstva i na taj način doprinose i sigurnosti naših svih nas, ali i sigurnosti naših turista, jer sigurna destinacija je nešto što to privlači turiste kad određuju mjesto svog odmora. Split Dalmatia County will continue to work in this field and we look forward to future projects and cooperation with present and future partners in building a better and safer future for all.